Veliki pozdrav svima sa Galas Crypto kanala. Ljudi, u današnjem videu pogledat ćemo malo tehničku stranu trenutnog tržišta. Mogli smo vidjeti da se Bitcoin jako približio rekordnim cijenama od nekakvih 74 tisuće dolara. Trenutno kada ja snimam ovaj video smo u nekakvoj korekciji, tako da pokušat ću malo prokomentirati tu cijelu situaciju na manjem time frame-u. Isto tako pokazat ću vam što ja vidim na većem time frame-u i zašto mislim da ćemo krajem ove ili početkom sljedeće ići na rekordno visoke cijene. Dakle, ukoliko pogledamo jednodnevni chart na Bitcoinu, možete vidjeti da je Bitcoin zapravo, ovo možete gledati kao jedan trend od gotovo 6 mjeseci, dakle 3. mjesec 2024. sve do 10. odnosno možemo reći 9. kraja 9. početka 10. mjeseca 2024. Dakle, imao jedan downtrend, no međutim otišli smo iznad njega i sada smo, ajmo reći, u nekakvom bullish trendu. Dakle, možete vidjeti da svaki put kada je Bitcoin taknuo ovu liniju imali smo veliko odbijanje. Dakle, to se kontinuirano dešavalo, no međutim probili smo ju uspješno, nakon toga smo se vratili da ju testiramo ponovno i krenuli prema gore. E sad, ono na što smo naletjeli je naravno stari all time high od 73.800 dolara. Dakle, možete vidjeti da smo se odbili od njega i ono što ja trenutno mislim da se dešava je da ćemo vratiti se na ovaj ovdje vrh od nekakvih 69.000-70.000 dolara. Što će se desiti onda je vrlo vjerojatno ćemo otići malo ispod njega, vratiti se unutra, testirati ga ponovno i krenuti prema rekordnim razinama. Naravno, razlog zašto mislim da će se ovo dešavati je činjenica da kada smo došli nazad do ove ovdje trend linije, dakle, to možemo naravno sjetiti se, to je ova ovdje linija, ukoliko niste shvatili. Dakle, kada smo došli do nje, imali smo ogromnu količinu ljudi koji su shortali. Iz razloga što, evo, vraćamo se nazad dolje, idemo nazad na 50.000, 40.000 i, dakle, ti svi shortovi su bili likvidirani. Kada smo došli do ovih cijena blizu all time high-a, svi su jedan put krenuli biti euforični. Tu činjenicu naravno podupire i naš Fear and Greed indeks koji znamo kako se ponaša ako smo u extreme greedu. Vrlo vjerojatno je pametno malo prodati iz razloga što ćemo se vjerojatno vratiti barem u neutralne zone ili nazad u fear. Dakle, ovo generalno dugo vremena neće stajati ovdje. Svi su krenuli biti euforični, idemo na rekordne razine, idemo na 100.000 dolara. Što se desilo? Idemo likvidirati sve te longove koji su se ovdje pojavili i sada idemo prema dolje. Vrlo vjerojatno kada probijemo ispod 70.000 dolara, što će izgleda biti uskoro, i dođemo nazad na ovih 69, dakle ovaj prethodni high koji ćemo vrlo vjerojatno, kažem, pipnuti, otići ćemo malo ispod, ljudi će opet krenuti paničariti, opet će se otvoriti shortovi i onda ćemo krenuti sa likvidacijama i vrlo vjerojatno na stari all time high, ako ne i iznad toga, dakle vrlo vjerojatno prema 80.000 dolara. E sad, ono što je meni zanimljivo na malo većem time frame-u je ovo ovdje. Dakle, opet zapravo imamo daily chart Bitcoina, no međutim malo ga više odzumiramo i možete vidjeti da cijeli ovaj move od kraja 2023. do novog all time high-a je bio jedan veliki move prema gore. I onda smo imali ono što zovemo bull flag. Dakle, ako otiđete na Chrome, napišete bull flag, možete vidjeti kako to generalno izgleda. Dakle, imamo impulsive wave prema gore, ovo što zovemo kao sama zastava i onda opet imamo impulsive flag. Dakle, to je po meni jasno vidljivo ovdje na Bitcoin chartu, ukoliko gledamo daily, slična stvar ako gledamo i weekly. Ono što meni jako sliči tome je gold weekly chart. Naravno, gold gledamo u jednom, s obzirom da ima puno manja kretanja cijene, naravno da ćemo gledati veći time frame. Dakle, gold je imao, odnosno zlato je imalo jedan veliki skok sve od 2018. Dakle, došli smo do preko 2000 u 2020. i onda smo imali ovu konsolidaciju i možete vidjeti da nakon što smo mi probili iznad te konsolidacije, dakle, tehnički smo mi možda to napravili već ovdje, no međutim onda smo se ipak vratili nazad, probili. I od tog trenutka kad smo probili, zlato je naraslo za 53%. E sad, jedna stvar koju vi morate računati je da je zlato trenutno vrijedno 19, odnosno 18,5 trilijuna, odnosno po našem bilijuna dolara. Bitcoin je samo 1,5 bilijun. Dakle, zlato je puno veće i to je nakon što je napravilo ovaj skok od 50%. Dakle, zlato je konkretno ovdje možda bilo vrijedno nekakvih 12 bilijuna dolara. I onda je napravilo skok koji je bio vrijedan 6 bilijuna dolara. E sad, kad bi Bitcoin sada, nakon ovog kreiranog bull flaga, otišao gore 50%,
Dakle, došli bismo do, malo se moram vratiti, odnosno evo 53% je konkretno napravilo zlato, došli bismo do 100.000 dolara. Tako da ništa ne eliminiram, za sad je moj target 85 do 90.000 dolara, dakle onda kada dođemo do tih cijena možemo gledati što će se dešavati dalje prema gore, naravno. No međutim, kažem, ovo izgleda gotovo identično, dakle to možete vidjeti ovako kako mičem lijevo desno, dakle čartovi su jako, jako slični. No međutim, kažem, na manjem time frame-u trenutno možemo ići malo prema dolje, pa ćemo ići prema gore, dakle sve to normalno na manjem time frame-u, dakle kada gledamo četverosatni čart. Ono što isto tako, rekao bi da ne izgleda previše dobro, ali potencijalno ne izgleda ni previše loše, je Ethereum čart u odnosu na Bitcoin, naravno. Dakle, Ethereum sada je krenuo prema gore. Ako pogledamo, dakle, sad trenutno nije krenuo prema gore, dakle u zadnjih 24 sata definitivno. No, međutim, u jednom trenutku je imao veći skok u zadnjih 24 sata od Bitcoina, tako da to je bilo pozitivno. Mislim da je Bitcoin bio gore tipa 5,4%, Ethereum je bio 6%, no međutim, sad smo sve to izbrisali. Ono što naravno očekujemo je da Ethereum nađe negdje svoje dno ovdje. Dakle, ono što potencijalno možemo gledati su ovi ovdje vrhovi. Dakle, ima ih od ovdje, ima ih sve do ovdje. Dakle, trenutno se nalazimo na tim nekim vrhovima, to su ujedno i vrhovi iz 2016. Dakle, ovo bi trebala biti jedna velika support linija za Ethereum. Ukoliko bi se Ethereum mogao ovdje odbiti i krenuti prema bilo čemu, prema gore, to bi bilo naravno jako pozitivno za altcoine, no međutim ja svakako vidim da će trenutno Bitcoin ići prvi na rekordne razine, a tek onda ćemo potencijalno imati altcoin sezonu. Dakle, trenutno altcoini ne pokazuju apsolutno ništa dobro. Dakle, trenutno sve što je pozitivno je u Bitcoinu. Naravno, jedna stvar koja je nekakav izuzetak po meni je Solana, koja se izuzetno dobro drži tokom cijelog ovog bull marketa. Dakle, mi nismo ispod ove tu linije iz 2023. zapravo išli. Dakle, kontinuirano je ona support svaki put kad dođemo do nje, odbijemo se prema gore. I Solana, ukoliko bi po meni mogla proći ove tu, razine, dakle od nekakvih 180, odnosno 190 do 195 dolara, vrlo vjerojatno bi otišli skroz ovdje do 210 i onda nakon toga nastavio all time high. Dakle, sad ne bih bio previše euforičan što se tiče Solane, dakle ne bih očekivao cijene od 300 dolara, no međutim vjerojatno bi mogli otići do 250-260 dolara i onda naravno krenu svi govoriti o onim cijenama od ne znam 500, 1000 dolara i ne znam kakvim glupostima krenu govoriti, onda je vrijeme za da shortate Solanu i čekate da dođe na neke cijene od recimo 120 dolara, ali o tom potom, dakle, to ima još vremena do toga, no međutim, kažem samo da Solana izgleda jako dobro, ukoliko bismo probili preko ovoga, to bi bilo izuzetno pozitivno. Dakle, jedan jako, jako, dakle, čak jedna stvar o kojoj nisam razmišljao, a sad vidim da je potencijalno moguće, dakle, vjerojatno ako refresham chart će onda raditi. Dakle, da, o ovome uopće nisam razmišljao, a sad vidim da je zapravo riječ o tome. Dakle, move prema gore. Onda imamo bull flag. Samo što ovdje, pa možemo ga nacrtati ovako nekako, recimo. Iako je više ovo, ali dobro. I sad kad bi mi recimo probili prema gore, mogli bi, da, dobro, ok, sad sam ga opet pretjerao, kažem. Ali vrlo, vrlo bi dobro bilo recimo za Solanu da dođe do 300 dolara u ovom bull marketu, što je po meni jako nerealno. No međutim, kažem, recimo Solana je zbog više razloga, dakle, em imate meme coine, hrpu stvari koja se dešava na Solani, jako, jako dobro performirala ovog bull marketa. Ukoliko se bull market nastavi, ja Solanu vidim kao boljeg performera nego Ethereum, iz razloga što je cijeli Ethereum ekosustav poprilično mrtav. Dakle, oni imaju problema sa činjenicom da su odlučili skalirati putem Layer 2 mreže, iz razloga što sad te Layer 2 mreže fijeve koje prikupljaju, zadržavaju za sebe, ne šalju na Ethereum. Dakle, Ethereum je u jednom jako, jako velikom problemu ukratko i po meni, nakon ovog bull marketa, Ethereum će ući u jednu egzistencijalnu krizu iz razloga što po meni postoji jako, jako velika mogućnost da Ethereum nakon ovog bull marketa više ne bude top 2 altcoin, dakle ne ostane na drugom mjestu, nego Ethereum kao i svi drugi altcoini u odnosu na Bitcoin dugoročno umru. Dakle, to će se vrlo vjerojatno po meni desiti i sa Ethereumom nakon ovog bull marketa. Uglavnom ljudi, da se vratimo na poantu videa.
Kratkoročno vidim da se možda vratimo na 69.000 dolara, no međutim dugoročno imamo jako, jako pozitivnu stvar na Bitcoin chartu. Dakle, ista stvar što se desila sa zlatom, bull flag, po meni novi all time high 80, 85, 90.000 dolara, sve je pitanje vremena. Vrlo vjerojatno ćemo se nalaziti iznad dva, dakle, mogli bi realno doći na peto mjesto. Evo, to svakako očekujem, dakle, mogli bi doći iznad Googla po market capu i ono što gledate svakako još je Fear and Greed Index, dakle, čekajte da se ovo malo vrati prema neutralnim zonama, sumnjam baš da ćemo ići u Fear, dakle, jedino da se sad krenemo vraćati skroz ovdje do nekakvih 65.000 dolara, što ne bi bilo previše pozitivno po meni, iz razloga što se sve onda dosta prolongira. Još jedna stvar koju sam, da, svakako zaboravio napomenuti je da ako odemo na mjesečni chart, malo zoomiramo, ovo bi zapravo bio, ukoliko zatvorimo iznad, dakle, ukoliko otiđemo iznad 72.000 dolara, što trenutno nismo, dakle, trenutno smo na 70.500, bi bio rekordan monthly close, dakle, pokušat ćemo, trebali bi probati otići iznad 72.000 dolara. Ako i ne odemo, dakle, ovo sve jedno izgleda izuzetno bullish, dakle, dva za redom mjesečna zatvaranja, pozitivna, jako, jako pozitivno, naravno, ovdje isto tako, ukoliko napravimo, dakle, možemo baš, ako želite, opet imamo taj bull flag koji je u biti tek probijen. Dakle, koji je u biti tek probijen i ono što ćemo imati, vjerojatno, je move prema gore. Dakle, sve izgleda trenutno jako pozitivno, dakle, čak i da ne zatvorimo mjesec iznad 72.000 dolara, što bi bilo novi rekord, to bi bilo izuzetno pozitivno, jel te? Ako ga zatvorimo čak i iznad ovih 70.000 dolara, to je dalje jako pozitivno. Tako da, stvari na Bitcoin chartu izgledaju vrlo pozitivno po meni. Imamo novi all time high na vidiku. Ono što sam ja govorio prije u videima prije 2 mjeseca, prije mjesec dana, prije 3 mjeseca, prije 4 mjeseca, dakle, sve trenutno ispunjava, dakle, vrlo vjerojatno ćemo ići na all time high i uglavnom, ljudi, to bi vam bilo to. Vi mi slobodno pišite svoje mišljenje dole u komentarima. Ukoliko vam se video svidio, ostavite like na njemu i pretplatite se na kanal za još ovakvog sadržaja. Pratit ćemo razvijanje tržišta tokom sljedećih nekoliko mjeseci. Gledat ćemo da pokušamo tajmirati kvalitetno vrh, dakle, da što veću količinu našeg portfolija prodamo pri vrhu, da altcoine maksimiziramo profit i da krenemo onda lagano po mogućnosti shortati, da zaradimo čak i kada tržište pada prema dolje i onda naravno ponovno pokušati tajmirati dno, što smo relativno kvalitetno napravili i ovdje, dakle nismo, dio smo kupovali zapravo, ako odete na te videe, kupovali smo na 16.000 dolara, tako da istu stvar ćemo naravno pokušati napraviti i u bear marketu 2025. 2026. godine, nebitno kada do njega dođe, tako da svakako se pretplatite na kanal da vidite i to kada to bude bilo na kanalu, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa, do tada veliki pozdrav.